Prokleti bili ubice. Prokleti bili zlikovci, njihovi pomagači. Neka vas moja suza stigne, kukavice! Kukavice! U ovim riječima Dragana Kosać sažela je svu bol za izgubljenim sinom Jovanom, ali i ogorčenje zbog činjenice da osumnjičeni za ubistvo Dragoje Baošić i dalje izmiče organima gonjenja. Nekoliko stotina Novljana okupilo se na glavnom gradskom trgu da sa porodicom Kosać izrazi ogorčenje zbog rada policije i tužilaštva. Nije im jasno zašto su na slobodi Dragan Milan i Stanko Bigović, koji su bili u društvu osumnjičenog Baošića u trenutku ubistva. Ko mene i sve vas može uvjeriti da tužiteljka, lepa Medenica i svi koji rade kao ona, nijesu sprezi u mafiji kad je puštila braću koji su pomagali ubici da ostvari svoj cilj? Kakve instrukcije je dobila poslije zločina? Pa je donijela odluku da ih pusti. Da ih pusti uz prijavu kao da je srušio žardinjeru u nekoj ulici. Ko je ta Jovičevićka koja je Nikolića pustila, koji izbio dva momka skoro na smrt poslije drugoga dana da se šeta kroz igalu? Za koga rade ti ljudi? Ko su ti ljudi? Građani Novoga poslije paljenja svijeća na glavnom gradskom trgu u spomen na ubijenog Jovana krenuli su u mirnu protestnu šetnju ka centru bezbjednosti, koji su nakratko blokirali, ogorčeni što im se niko iz policije nije obratio. Posao policije se sveo na kažnjavanju ljudi zbog pojasa i punjenje budžeta, dok ubice slobodno šetaju gradom i piju kafu sa pojedinim od njih. Što nijesu reagovali kad je ubica protrčao pored galeba sa pištoljem u ruci? Došli su u bolnicu u Meljinama umjesto da budu na svim raskrcama kako bi blokirali grad. Novljani ipak poručuju da neće dozvoliti da ih nadvlada strah od kriminalaca i da će natjerati državne institucije da rade svoj posao. Zbog toga su danas nakratko blokirali magistralu na Toploj i najavili dalje korake. Ako do srijede u podne ne pohvataju sve zločince, ne samo ubicu, već i njegove saučesnike u ovome dijelu, blokirat ćemo sve državne ustanove u ovom gradu. Neka u to budu sigurni. Nijedno dijete neće otići u školu. Nijedno. Vrtić, bilo koju ustanovu u ovom gradu. Neka u to budu sigurni, milom ili silom. 27-godišnji Jovan Kosać ubijen je u noći između 14. i 15. septembra u kafiću Kaza, gdje je radio kao obezbjeđenje. Osumnjičeni za ubistvo je 2 godine stariji bjelopoljac Dragoje Baošić, koji je i dalje u bjekstvu i za kojim je raspisana potjernica.